U svečanoj sali gradskog zdanja u Požarevcu danas je upriličen svečani prijem njegove ekscelencije ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Michaela Kirbya uz prisustvo funkcionera lokalne samouprave. Gosta su dočekali gradonačelnik grada Požarevca, zamenik gradonačelnika, kao i predsjednik Skupštine grada Požarevca i tom prilikom su gradonačelnik grada Požarevca Miomir Ilić i ambasador SAD-a razmenili poklone u vidu knjiga.